Dobar dan, moji dragi gledatelji, moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, biti će glavni prirodni izvori vitamina A za vaše tijelo i za vaš organizam. U puno prethodnih emisija sam vama upravo govorio o tome što je vitamin A, kako funkcionira i koje možda probleme možemo imati ukoliko nemamo adekvatan unos vitamina A na dnevnoj bazi. Ali ono što mi je jako bitno za reći, ja uvijek preporučujem, iako mi sve ove vitamine, minerale možemo uzimati kao dodaci u prehrani, puno vam je onako ljepša i krasnija verzija da ih uzimate putem namirnica. Zato vam to izuzetno puno puta govorim, jer znam i mi u znanstvenim i zdravstvenim, naravno, institucijama i krugovima, znamo koliku ključnu ulogu u vašem normalnom funkcioniranju vašeg tijela i vašeg organizma ima apsolutno zdrava prehrana. O tome sam napravio već tisuće video zapisa vezano naravno u samo zdravlje, međutim za sve vas koji želite znati gdje imate najveću količinu vitamina A koji vam je ključan za normalno funkcioniranje i vida, i imuniteta, i kože, i rasta, i razvoja, i čak u prevenciji određenih vrsta tumora, prije svega ću vam reći, dakle njega imate jako veliku količinu u butternut tikvi. To mi je ona slatka tikvica, one narančaste boje, dakle, molim vas, konzumirajte ju, jer putem dakle, namirnica i životinjskog i biljnog podrijetla vi možete imati značajnu aktivnu količinu vitamina A. I što mi je još bitno za reći, molim vas, kada bilo što konzumirate, kao što ću vam danas nešto nabrojati, jako nam je bitno za reći, vitamin A uzimajte ga uz zdrave masnoće, jer je vitamin koji je topiv u mastima i daleko se ljepše i krasnije apsorbira u našem tijelu kada se uzima uz nekakvih od tih zdravih masnoća kao što su ekstra djevičansko maslinovo ulje, kokosovo ulje, avokado ulje, recimo orašasti plodovi i sl. Dakle, imate ga iznimno puno u zimskoj tikvici ili naravno koja se naziva butternut tikvica. Na drugom mjestu imate iznimnu količinu vitamina A u batatu, odnosno onome slatkome krumpiru. Isto tako ga imate značajno veliku količinu u mrkvi. Dakle, mrkva ima veliku količinu vitamina A. Kada govorimo o namirnicama životinjskog podrijetla, gdje ćete vi dobiti onaj aktivnu količinu onog prvog oblika vitamina A koji se naziva retinol, njega imate iznimno puno u jetrama životinjskog podrijetla. Specijalno govorimo naravno o jetrama bilo kojih životinja, ali možda vam je za lakše razumijevanje riječi, pileće jetrice, goveđe jetrice imaju značajnu količinu vitamina A. Jer mi znamo i u našem tijelu, tako i u životinjama, 70 do 90% vitamina A se nalazi upravo u jetri. I zato vi kada konzumirate samu jetricu, dobivate onu super količinu kvalitetnog vitamina A, što nam je jako, jako bitno za reći. Dalje što moramo reći, špinat, suhe marelice, brokula, maslac, sir, puno masno mlijeko, jogurt imaju iznimnu količinu vitamina A u svome sastoju, što vam je isto jako krasno preporučiti za svakodnevno konzumiranje. I moramo reći, jedna od onih mojih omiljenih namirnica što svima vama preporučujem je redovito konzumiranje jaja. Govorimo o jajima, specijalno o žumanjku, ima veliku količinu vitamina A, što je vama ključno za, rekli smo, normalno funkcioniranje svega onoga što naravno vitamina A ima u svom naravno sastavu. I ono što još moramo reći, specijalno ulje jetre bakalara, zeleni grašak, crvena paprika, punomasno mlijeko, rekli smo mango, rajčica, dinja, papaja, začinske biljke poput bosiljka, paprike, isto tako imaju značajnu količinu vitamina A. I vi kada to lijepo počnete konzumirati, prevenirat ćete izuzetno veliki broj bolesti i oboljenja, što svima vama naravno želim radi normalnog funkcioniranja vašeg tijela i vašeg organizma. Evo, ovo sam namirnice, mislim da sam i dosta vama rekao, zapamtite ih, rekli smo, za normalno funkcioniranje vašeg tijela, vašeg imunološkog sustava, vaše kože, kostiju, antikancerogeno djelovanje i puno, puno toga vitamin A vama omogućuje. Konzumirajte mi ove namirnice, imat ćete sve one blagodati koje su vama potrebno za normalno funkcioniranje vašeg tijela i naravno generalno zdravlje. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, jel vam se sviđaju moji video zapisi? Ja se toplo nadam da vam se sviđaju i ukoliko je naravno takva situacija, molim vas ovdje dole ispod video zapisa. Pretplatite se na moj kanal, ukoliko kliknete na ikonicu zvona, svaki dan ćete biti obavješteni o svakoj novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centra YouTube kanalu.
I prije nego što odete, imam jednu veliku vijest za sve moje drage pratitelje preko društvenih mreža. Pošto je ukazana velika potreba pacijenata koji me zovu zapravo i pratitelja preko društvenih mreža iz cijeloga svijeta, odlučio sam za sve vas koji niste u stanju doći ovdje kod mene u ordinaciju, a želite moje stručno savjetovanje, stručno mišljenje ili možda preporuke vezane uz vašu bolest, način života ili možda zdravu prehranu, moći ćete se naručiti na ove brojeve telefona u Hrvatskoj. Isto tako, moći ćete naručiti se na ove brojeve telefona iz inozemstva. Te narudžbu možete napraviti putem e-maila, Vibera, Whatsappa ili dakle, putem našeg web shopa. Ono što je bitno za reći, dakle, ja ću ostaviti dovoljno vremena za sve vas koji ste zainteresirani da dobijete specijalan točan termin kad ćemo se dakle, čuti ili putem društvenih mreža, ili putem telefona, ili putem drugih dakle, načina komunikacije. Dobit ćete svoj specijalan poseban termin kada ćemo mi moći napraviti ono adekvatno što vas naravno interesira. Sve ovo što sam rekao imate ovdje dole ispod videozapisa napisano. I ukoliko naravno želite moje stručne konzultacije, preporuke i savjete, nazovite, kontaktirajte nas, naručite se dakle, na specijalan poseban termin i ja ću se na kraju kraja pobrinuti da vam dam ono što vama treba vezano uz vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite. Do druge teme ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.